Nažalost, desile su se četiri saobraćajne nesreće i to hronološki redom u 9:26, znači sudar dva automobila kod Banjske rampe, da je povređena žena 98. godište, trudnica, i prevezena do ginekološke akušerske klinike sa povredama zadnjeg dela tela. Druga nesreća se desila 19:38, znači ugao Pantelejske, Čegarske, Jagodin, Mala. Oboren biciklista, 68. godište muškarac, sa lakšim povredama gornjih ekstremiteta. U 20:20, znači u Njegoševoj ulici, oboren je pešak sa povredama glave i ekstremiteta, zbrinut na licu mesta i prevezen do urgentnog centra. Nažalost, četvrta saobraćajna nesreća je sa smrtnim ishodom, znači to je pad sa motora u 22:50 kod Tempa, izgubljen je život muške osobe 92. godište.